Znate kako, malo prije sam kazao, ni jedan od tih projekata nije mrtav. Ni velikoalbanski, ni velikosrpski, ni velikohrvatski itd. Svaki od njih će dobiti na glasnosti i dobiti na aktuelnosti u mjeri u kojemu se otvori prostor. Znači, taj prostor se zatvara reformama i integracijom. Ja sam više puta potencirao i sad ću ponoviti. Problemi na Balkanu jesu problemi koji su najviše nas tangirali. Oni su jako tangirali Evropu. Evropa je, nakon što nastane problem ovdje, ulagala ogroman novac i rizikovala živote svojih građana u vojnim i u civilnim misijama. Jer ovo je pitanje evropske bezbjednosti. Ali nije Evropa malo odgovorna za ono što se događa na Balkanu. Naravno, mi smo najodgovorniji. Ali je uvijek lokomotiva odgovorna za cijelu kompoziciju. Evropska unija je lokomotiva evropske bezbjednosti i evropskog razvoja. Kad god je dozvolila da Balkan padne na marginu njene pažnje, kad god je dozvolila da Balkan upadne u svoj politički i ukupni autizam i da živi po pravilima koja nemaju nikakvog dosluha sa evropskim pravilima, tada su se porađali problemi i onda smo ih morali rješavati.